Cena patlidžana na pijacama za januar 2022. godine. Cena patlidžana u Beogradu kretala se od 300 dinara po kilogramu do 400 dinara po kilogramu. U Nišu od 70 dinara po kilogramu do 250 dinara po kilogramu. U Novom Sadu 350 dinara po kilogramu i u Pančevu 300 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije posjetite portal pijace.com.